Nakon posljednjih turbulencija u okviru Smorke, a sada veće Sedmorke, pitanje je šta dalje? Kako će stranke okupljene oko Socijaldemokratske partije nastaviti svoj politički put? Da li će uspjeti napraviti vladu federacije ili ne, za sada je pitanje koje je bez odgovora. Nakon što su u petak izabrani državni delegati u Dom naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, postavilo se pitanje daljeg odnosa unutar stranaka Osmorke. Iz SDP-a već su poručili da oni smatraju da stranka za nove generacije nije više njihov partner, iako će ta stranka ostati sa drugim nekim strankama u partnerskom odnosu, pa sada već možemo govoriti o bloku 4x2, odnosno s jedne strane su stranke trojke, SDP, Naša stranka i NIP sa BH inicijativom Fuad Kasmović, a na drugoj strani su preostale stranke ZNG, PDA, NES i Stranka za Bosnu i Hercegovinu. Koliko će uopšte biti moguće da te stranke u takvom kapacitetu i takvim međusobnim odnosima formiraju vladu Federacije Bosne i Hercegovine, za sada niko ne može tačno reći niti precizirati šta će se sve dešavati. Ono što je jasno je da postoje određene optužbe SDP-a prema drugim strankama, oni se osjećaju iznevjerenim i smatraju da stranka za nove generacije nije dobro postupila zato što je izabrala svog državnog delegata. Tačno je da SDP ima najbolji rezultat iz Osmorke, međutim sami su krivi jer nisu procijenili dobro situaciju i nisu unaprijed postigli dogovore. Ono što je istakao predsjednik SDP-a Nermin Nikšić na jučerašnjoj preskonferenciji jeste da je postojao neki dogovor, recimo usmeni, a da nisu pismeno se obavezali da tako i postupe. Stoga krivicu ne može SDP tražiti samo u drugim partnerima, već i dijelom i u svom ponašanju. Ako je riječ već bila o povjerenju, onda bi to trebalo značiti da će se budući odnosi promijeniti. Da li će to utjecati i na vlast na državnom nivou? Moglo bi se reći da neće, s obzirom da manji broj stranaka čini državnu vlast. Međutim, ono što je jasno da iz SNSD-a i HDZ-a, koji su koalicioni partneri stranaka okupljenih oko SDP-a, tačnije trojke, poručuju da postoji način smjene vijeća ministara, kao i spočitavanje za određena glasanja kada je riječ o rukovodstvu parlamenta, predstavničkog doma parlamenta Bosne i Hercegovine i izbor Borjane Krišto za mandatarku. Iako je to vijeće ministara Bosne i Hercegovine potvrđeno, jasno je da postoje neka zamjeranja unutar koalicijalnih partnera. Kada je riječ o vladi federacije, sve će biti jasnije već naredne sedmice. Tada bi trebala biti objedinjena lista za rukovodstvo Federacije Bosne i Hercegovine, a zatim će sve zavisiti od unutrašnjeg dogovora izabranog rukovodstva, ko će biti predsjednik i dva potpredsjednika, a onda slijedi dogovor i o mandataru za sastav nove vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Iz HDZ-a su optimisti, misle da bi to moglo biti riješeno narednih 20 dana, ali s obzirom da se kasnilo i sa uspostavom državne vlasti, pitanje je do kada ćemo zapravo gledati ovu novu, staru vladu Federacije u tehničkom mandatu. Moglo bi se desiti da određene stranke potraže pomoć i međunarodne zajednice, ali u ovom trenutku nema jasnog signala da je međunarodna zajednica spremna ponovo reagirati.